Na konstitutivnoj sednici Skupštine opštine Novi Kneževac, nakon izveštaja opštinske izborne komisije, potvrđen je mandat odbornicima. Novi saziv Skupštine čini 19 odbornika iz redova Srpske napredne stranke, 10 iz Saveza vojvođanskih Mađara i 2 odbornika sa liste Biram borbu Novi Kneževac protiv nasilja. Mesto predsednika Skupštine opštine ponovo je povereno Nandoru Ujheljiju, dok su za zamenika i sekretara ponovo izabrani Ivica Brzak i Radenka Cvetanović. Mandat za predsednika opštine potvrđen je doktoru Radovanu Uveriću, koji ovu funkciju obavlja od 2016. godine. Moram da kažem da naredni period nas očekuje, da kažem, mora da bude, to je značajan period u razvoju opštine Novi Kneževac. Očekuje nas mnogo projekata koje smo započeli i treba da završimo. Očekuje nas i nekoliko projekata kojih planiramo već duži period da se završi. Jedan od njih je izgradnja autobuske stanice u Novom Kneževcu i nadam se da će to u nekom doglednom periodu biti završeno. Ono što je jedan od najvažnijih projekata opštine Novi Kneževac u poslednjih nekoliko decenija, to je izgradnja sportske hale. Očekujemo da ove godine sportska hala bude završena, radit ćemo i trudit ćemo se koliko je god u moći, znači opštine Novi Kneževac, da radove ubrzamo, da što pre bude završeno i završena sportska hala i da je taj deo potreba građana opštine Novi Kneževac bude ispunjena u najkraćem periodu. Ono što smo prepoznali isto kao naredni period, potrebe u narednom periodu, to je uređenje atmosferske kanalizacije u opštini Novi Kneževac. U zadnjih nekoliko godina, a da kažem i zadnjih nekoliko decenija, to jeste problem, ali u zadnjih nekoliko godina od samih građana smo prepoznali mnogo problema što se tog dela uređenja opštine Novi Kneževac tiče. To je sad već, isto tako moram da kažem, jedan viši nivo potreba građana. Mislim da smo većinu osnovnih nivoa potrebe građana, kao što su putevi, kao što su zdravstvena zaštita, kao što je ustanova obrazovanja opštine Novi Kneževac ovih 8 godina više ili manje ispunili i završili. Sada nas čeka, kažem, i ovaj deo uređenje atmosferske kanalizacije. To je jedan prilično skup posao koji neće se sigurno završiti za godinu, dve, ali mislim da nešto smo počeli po tom pitanju da radimo i u narednom periodu ćemo se posvetiti tome. Odbornici su između ostalog na predlog predsednika opštine imenovali i zamenika predsednika opštine Dejana Jančića, a za članove opštinskog veća izabrani su Bosa Perkučin, Aleksandra Gajin, Zoran Pustinjak, Čila Oros Urban i Vendel Kiš. Vodostaj Tise je u manjem opadanju sa tendencijom opadanja naredna 3 dana. Stanje vodostaja reke Tise kod Novog Kneževca na današnji dan iznosi 231 cm, dok izmerena temperatura vode iznosi 26,4 stepena Celzijusa. Sunčano i toplo vreme sa delimičnim oblačenjem tokom popodnevnih časova meteorolozi najavljuju za sutrašnji dan. Minimalna dnevna temperatura iznosit će 22 stepena Celzijusa, dok će maksimalna dnevna temperatura dostići do 38 stepeni. Duvaće jugoistočni vetar jačine do 11 km na čas, a pritisak će biti oko normale. Vlažnost vazduha iznosit će 37%. Intenzitet UV zračenja bit će vrlo visok i dostići će vrednost 8 UV indeksa. Zbog visoke maksimalne dnevne temperature vazduha i vrlo visokog indeksa UV zračenja savjetuje se svima, naročito srčanim bolesnicima, smanjenje fizičkih aktivnosti i izbjegavanje direktnog izlaganja suncu. Preporučuje se boravak u hladovini i klimatizovanim prostorijama, u kojima vrednost temperature ne sme biti niža od 8 stepeni u odnosu na spoljašnju.